Nacrt budžeta grada Prijedora za ovu godinu povučen je sa sjednice Skupštine grada zbog, kako je obrazložio gradonačelnik, pristizanja određenih računa za radove koje je prethodna vlast potpisivala. Gradonačelnik Prijedora Dalibor Pavlović rekao je da je budžet pripreman za današnje zasjedanje, ali da su posljednjih dana počeli pristizati računi za radove izvedene u prethodnom periodu, što je dovelo do povlačenja ove tačke sa dnevnog reda. Imamo informacije da su neki ugovori realizovani u 99% iznosa budžeta i onda ne znamo koliki će iznos biti koji će nas opteretiti po tim ugovorima u narednom periodu. Pavlović je naglasio da je za prethodnu godinu evidentan deficit u budžetu, ali nije mogao precizirati iznos zbog spornih računa i dodao da je između ostalog potrebna i saglasnost Ministarstva financija kako bi se nacrt budžeta našao na raspravi. Govoreći i o povlačenju sa dnevnog reda prijedloga odluke o odobravanju subvencije za izmirenje obaveza po osnovi kredita Evropske banke za obnovu i razvoj za gradsku toplanu, gradonačelnik Pavlović je istakao da je u razgovoru sa direktorom ovog preduzeća došao do saznanja da su neophodna sredstva ovom preduzeću u iznosu od oko 2 miliona maraka, kako bi izmirili dospjele obaveze. On je ujedno najavio i reviziju svih preduzeća u gradu na Sani. U budžetu planiramo sredstva za izdvajanje za plaćanje tih revizija. I to ćemo ići u narednom periodu, izvršit ćemo reviziju svih preduzeća, ne samo oni koji neke druge političke partije vode, nego i oni gdje su SNSD-ovi kadrovi i svi oni kadrovi koji su postavljeni ispred grada Prijedora. Odbornici lokalnog parlamenta jednoglasno su sa 31 glasom usvojili prijedlog programa rada Skupštine za 2021. godinu, a predsjednik parlamenta Mirsad Duratović rekao je da je usvajanjem prijedloga donesen okvirni program koji se razmatra svake godine. Ostavljena je mogućnost svim građanima našeg grada da preko odbornika, odborničkih klubova, organizacija i udruženja predlože neke tačke koje smatraju bitne da se razmatraju. Odbornici su između ostalog raspravljali i o visini poreske stope na porez na nepokretnosti za ovu godinu te prioritetima finansiranja udruženja i fondacija. Raspravom o kadrovskim pitanjima odbornici su sa 22 glasa za, 4 protiv i 3 suzdržana imenovali Dragoslava Kabića, poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske, inače kadra SNSD-a, na period od 90 dana na funkciju VD načelnika Odjeljenja za saobraćaj, komunalne poslove i zaštitu životne sredine i imovinsko-stambene poslove.